Nakon tjedna pčelara, red je došao i na one koji se bave voćem i iznimno mi je drago da je meni pripala čast da vas svih pozovem koji poslujete s voćem da se priključite ovom tjednu voćara kojega organizira Rural Direct. Naime, radi se o stručnom timu ljudi koji znaju kako privući pažnju kupaca, kako na najbolji mogući način ispromovirati ono čime se mi bavimo, jer promocija je stavka koja košta jako puno novaca, a kad imate nekoga iza sebe tko vas na taj način pomaže i podupire, onda je za pretpostaviti da uspjeh ne može podbaciti. Pa tako i u našem slučaju, evo pozivam još jednom sve, promovirajte se, iskoristite njihove platforme reklamiranja, oni znaju baratati sa ovim novim medijima, a mi smo ponosni eto što u ime šinjorine i pekmeza od ekološkog voća možemo biti na neki način predvodnica cijeloj ideji. Lijep pozdrav iz Poljica.